Dragi prijatelji sporta, dobrodošli u najnovije izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Donosimo vam i ove sedmice nekoliko zanimljivih priča, a težište smo ovoga puta bacili na rukomet i na drugo izdanje Svesrpskog kupa. Ipak, na početku prednost dajemo damama i to onim letećim damama. Bavimo se Premier ligom Bosne i Hercegovine za odbojkašice. Dobro nam došli i evo na početku lijepi jedan sport odbojka samo za vas. Proteklog vikenda počela je borba i za preostali trofej koji je ostao u igri. Osam najuspješnijih ekipa počele su doigravanje za prvaka BiH. Nakon ligaškog dijela prvo mjesto su osvojile odbojkašice Gacka. Iza njih su se poredale ekipe Jedinstva, Gradačca, Belvoleja, Modriče, Slobode, Radnika i Dervente. Posljednja dva mjesta su pripala ekipama Bihaća i Bosne koje su se preselile u niži rang takmičenja. Doigravanje se igra na dvije dobijene utakmice s tim da se prva utakmica igra kod slabije plasirane ekipe, a druga i eventualno treća utakmica igra se na terenu bolje plasirane ekipe. Doigravanje se igra u četvrtfinala preko polufinala i dobijamo dvije najuspješnije ekipe koje u finalnim mečevima rješavaju pitanje šampiona BiH. Rekoh da je ovo drugi trofej koji je ostao u igri, a prvi trofej koji je namijenjen pobjedniku kup takmičenja po osmi put je završio u vitrinama odbojkašica Bimal Jedinstva. Brčanske Princeze su proteklih 9 godina bile i suverene na BiH terenima. Ove sezone nakon ligaškog takmičenja gledaju leđa odbojkašicama Gacka koje u eventualnom duelu u finalu imaju prednost domaćeg terena, ali do tog meča bit će mnogo izazova i za jedne i za druge, jer tu negdje sa visokim ambicijama vrebaju odbojkašice Gradačca i tu bi se završio krug favorita za titulu. U četvrtfinalnim duelima po svojoj neizvjesnosti izdvaja se duel Belvoleja i Modriče. Riječ je o dvije ekipe koje su u ligaškom dijelu u međusobnim mečevima ostvarile po jednu pobjedu i poraz. Zanimljivo je reći da su obje ekipe pobjedile na gostujućem terenu, tako da je njihova play-off serija najneizvjesnija. To se odmah i potvrdilo u prvom meču koji je odigran u Modriči, koja je slabija plasirana ekipa. Izabranice trenera Đorđa Miloševića su dizale formu kako se takmičenje odvijalo i sada su na vrhuncu. To su i potvrdile na svom terenu gdje su nakon divovske borbe povele u seriji sa 1-0. Nakon 2,5 sata uzbudljive i kvalitetne igre, Modričanke su pobjedile sa 3-2, ali recimo da su platile visoku cijenu ove pobjede jer se pred sam završetak utakmice povrijedila najbolja modrička odbojkašica Amila Lojić, za koju je ova sezona gotova. Povreda prednjih ukrštenih ligamenata na duži vremenski period udaljit će ovu sjajnu odbojkašicu od terena i svakako da joj želimo uspješan oporavak i povratak u takmičarski pogon. Do tada Modriča će biti izuzetno oslabljeno, ali to bi mogao biti poticaj izabranicama Đorđa Miloševića da izvuku svoj maksimum i pokušaju da ostvare pobjedu u Banja Luci kojom bi se plasirali u polufinale do igravanja za šampiona BiH. U redovima Belvoleja nakon poraza u Modriči nema panike, iako su svi svjesni da su na korak od eliminacije iz takmičenja u sezoni kada je klub potvrdio da se organizaciono kreće u željenom pravcu i kada ekipa postiže najbolje rezultate od osnivanja. Bili smo na treningu banjalučkih odbojkašica i evo što nam je u prvom duelu u play-off seriji, ali i onome što ih očekuje, rekla trener Belvoleja Radmila Marković. Bilo je jako teško gostovanje u Modriči, već ste sami rekli, završilo je tim najnepovoljnijim rezultatom što se nas tiče. Djevojke su, utakmica je trajala 2,5 sata. Jako su se istrošile na toj utakmici, ali mislim da je bila jako zanimljiva za one sve ljude u Modriči koji su došli to da pogledaju i za odbojku je jako dobro. Mislim da bi trebalo biti više takvih susreta kao što je bio između nas i Modriče. Ne smatram da je ovaj rezultat nešto što bi trebalo da nas obeshrabri. Mi ćemo odigrati ovdje na domaćem terenu, nadam se, dvije utakmice i da ćemo ostvariti te obje pobjede koje bi nas odvele u to polufinale eventualno sa ekipom Gacka. I ako ne bude tako, ekipa Modriča je sasvim zaslužila da se i ona nađe na tom mjestu. Tako da su to prilično dvije ujednačene ekipe, što pokazuje i to da mi njih možemo dobiti i u gostima, a da također i one nas ovdje. Znači, to sve govori da su to prilično dvije prilično ujednačene ekipe.
Moram istaći da je ekipa Belvoleja najuspješnija premier ligaška ekipa Banja Luke. Košarkaši i gokeji, rukometaši borca ne igraju liga takmičenje, da se razumijemo. I bilo bi lijepo da što više gledalaca dođe prvo u petak u 19 časova da podrže banjalučke odbojkašice u pokušaju da seriju dovedu do majstorice. Isto tako treba istaći da je atmosfera na treningu Banjalučanki bila radna i nije se osjetio pritisak moranja. Čini se da su izabranice Radmile Marković sigurne u svoje mogućnosti. Ono što je sigurno, na sve u Belvoleju ostavilo najjači utisak i zbog čega su sve nesrećne je ono što smo već spomenuli. Teška povreda Amile Lojić. Sve odbojkašice Belvoleja voljeli bi da se to nije desilo i da je ekipa Modriče kompletna. Kapiten banjalučke ekipe izrazio je želju da velikom sportskom rivalu i sjajnoj osobi kakva je Amila Lojić zajedno sa ekipom uputi poruku podrške i želje da se oporavi i što spremnija vrati na sportska borilišta. Draga Mila, žao nam je zbog povrede. Želimo ti brz oporavak. U preostala tri duela četvrtfinala do igravanja nije bilo neizvjesnosti. Uvjerljive pobjede ostvarile su ekipe Gacka, Jedinstva i Gradačca, koje su uvjerljivo slavile na gostujućim terenima kod Dervente, Radnika i Slobode i tako da su odmah došle do meč lopti koje će se realizovati već u petak kada na svom terenu dočekuju ekipe koje su bile outsideri prije početka samog doigravanja. Iskoristit ću priliku da još jednom pozovem ljubitelje sporta da u petak od 19 časova u Univerzitetskoj sportskoj dvorani mogu da dođu i uživaju u neizvjesnom duelu Belvoleja i Modriče. Pobjeda Belvoleja bi značila da se serija nastavlja, a eventualna majstorica bi se odigrala samo 24 časa kasnije, dakle u subotu od 20 časova. Cosim Systems d.o.o. je preduzeće koje se bavi plasmanom računara i računarske opreme, kao i računarskim i komunikacijskim inženjeringom. Nalazimo se u ulici Jovana Dučića 25 u Banja Luci. Cosim Systems d.o.o. Pozdrav! Danas ćemo se baviti sprječavanjem povreda uzrokovanih izvođenjem takozvanog polučučnja. Ovom temom se bavimo, pošto je jako mnogo rekreativnih vježbača, ali i sportista koji još uvijek izvode ovu opasnu varijaciju čučnja, dok je sa druge strane pravi i pravilan čučanj sam po sebi izuzetno korisna vježba. Velika analiza 164 studije je pokazala da razne forme polučučnja podstiču oštećenje i degeneraciju svih struktura koljenog zgloba, kao i donjeg dijela kičme u vidu diskus hernija. Dakle, dugoročno gledano, neminovan je razvoj brojnih loših promjena, pa i povreda, ukoliko potenciramo polučučanj. Suprotno tome, negativni učinci nisu pronađeni kod vježbača koji su pravilno izvodili čučanj i duboki čučanj. Kod svih vježbi najsigurniji način izvođenja jeste taj da se sila i otpor savlađuju mišićima koji su veći i snažniji, a što manje zglobovima, ligamentima i tetivama. Kada silazimo u polučučanj, težina našeg tijela i dodatnog tereta stvaraju sile koje se moraju rasporediti po zglobovima i mišićima. Tu imamo kompresivne sile koje djeluju vertikalno, koje zglobovi relativno dobro podnose, i poprečne sile koje su opasne i najčešći uzrok povreda, a djeluju horizontalno ili bočno na zglob. Najveće poprečne sile na prednji dio koljena djeluju kada su natkoljenice pod uglom od 60 stepeni, a najveće poprečne sile na prednji ukršten ligament nastaju u rasponu ugla natkoljenice od 15 do 30 stepeni. U polučučnju svu težinu zaustavljamo, a potom i savlađujemo upravo u tom nepovoljnom položaju, pa pritisak umjesto na mišiće raspoređujemo uglavnom na kičmu i koljena. Negativan efekat se dodatno pogoršava ukoliko koljena guramo naprijed preko paralele prstiju, a nelagodnost ćete osjetiti u koljenima i sami ukoliko se dovedete u taj položaj polučučnja i malo zadržite u njemu. Primjera radi, biomehanička istraživanja su pokazala da ukoliko osoba od 100 kg radi polučučanj sa masom od 80 do 160 kg, proizvodi pritisak na trećem i četvrtom lumbalnom pršenju koji iznosi nevjerovatnih 600 do 1000 kg.
Suprotno od polu čučnja u kojem dominantno koristimo kvadriceps, u čučnju i dubokom čučnju silaskom do ugla od 90 stepeni ili dublje, osim kvadricepsa angažujemo i mišiće listova i zadnje lože, masivne i snažne mišiće stražnice te mišiće donjeg dijela leđa. Dakle, koristimo sve te snažne mišiće i kukove koji sile i teret preuzimaju na sebe, a rasterećujemo osjetljivu kičmu i koljena. Da bi stvar bila još bolja, dubokim čučnjem snažnije vježbamo čak i prednju ložu, to jest kvadriceps. Polučučanj ne dozvoljava dovoljnu aktivaciju i jačanje zadnjeg kinetičkog lanca, zadnje lože, stražnice i mišića lista, te dominantno aktivira i razvija kvadriceps, što je glavni uzrok disbalansa snage prednjeg i zadnjeg dijela. Ovaj disbalans snage je glavni uzrok veoma čestih povreda u vidu trganja mišića zadnje lože ili ligamenata koljena. Mišići zadnje lože i aduktora istezanjem u dubokom položaju čučnja povlače potkoljenicu ka natrag i tim poništavaju sile koje guraju koljene strukture naprijed, preuzimajući na sebe opterećenje koje inače trpe čašica i ukršteni ligamenti. Također, polučučnjem onemogućujemo razvoj mobilnosti i jačanja zglobnih struktura u kukovima i koljenom zglobu. Ovo je jako bitna karakteristika za dobre performanse bilo kog vježbača, ali i sprječavanje povreda. Naveli smo rizike koje sa sobom nosi opasna varijanta čučnja polučučanj, a narednoj emisiji ćemo naučiti kako se pravilno radi čučanj. Unisturs Banja Luka i fudbalski klub Crvena zvezda pozivaju mlade fudbalere na 8. internacionalni fudbalski kamp Crvene zvezde Jahorina 2016. Informacije i prijave na sajtu www.fudbalskikamp.com. Dragi prijatelji sporta, ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve nalazi se u Novom Sadu u sportskoj dvorani Slana Bara, gdje se održava drugi svesrpski kup za rukometaše. Učestvuju 4 najbolje ekipe, 2 iz Srbije i 2 iz Republike Srpske. Ovaj turnir, ovaj svesrpski kup nastao je na inicijativu čelnih ljudi Rukometnog saveza Republike Srpske i Rukometnog saveza Srbije. Rukomet je sjajan, ljudi se sjajno i dobro druže, a šta smo mi sve zabilježili, evo vidjet ćete u narednih nekoliko minuta. Prvi svesrpski kup je odigran u Tesliću prije 15 mjeseci i učešće su uzeli Radnički i Vojvodina iz Srbije te Derventa i Borac iz Republike Srpske. Pokrovitelj prvog izdanja bio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, a organizator je bio Rukometni savez Republike Srpske. Svesrpski kup je rezultat potpisanog ugovora o saradnji dva saveza, a u skladu sa sporazumom o specijalnim vezama Republike Srbije i Republike Srpske. Ostaće upisano da je prvi pobjednik na svesrpskom kupu Rukometni klub Vojvodina iz Novog Sada. Tada je u jednoj od izjava predsjednik Rukometnog saveza Srbije Velimir Marjanović rekao da se nada da će već na sljedećem svesrpskom kupu učešće uzeti i ženske ekipe. Od toga još nema ništa. Na drugi svesrpski kup čekalo se 15 mjeseci i u Novom Sadu su se našli Vojvodina i Spartak iz Srbije te Prijedor i Borac iz Republike Srpske. Prvog dana svesrpskog kupa u polufinalnim mečevima sastali su se Vojvodina i Prijedor, a drugi par su bili Spartak i Borac. Ovogodišnji sastav ekipa koji je nastupio garantovao je dobar i zanimljiv rukomet, jer poznavaoci rukometa znaju da je Vojvodina suvereni vladar Srbijanske lige, ovogodišnji učesnik Lige šampiona i Seha lige. Borac je vladar BiH rukometa i stalni učesnik Seha lige. Spartak je isto tako ove sezone učestvovao u regionalnoj Seha ligi, a ekipa Prijedora je član premijer BiH lige i osvajač Kupa Republike Srpske. Pred prvi duel koji su igrali Novosađani i Prijedorčani, razgovarali smo sa trenerima obje ekipi i evo kakva su bila njihova očekivanja pred ovaj prijateljski i bratski duel ekipa iz Srbije i Republike Srpske. Imali smo jako tešku utakmicu sa Čelikom, koja nam je odlučivala o opstanku u sredu, utorak uveče, i onda nam je dvorana bila zauzeta do petka. Znači, ekipa je bila raspuštena od utorka uveče do danas. Mi nemamo ni jedan jedini trening i po meni je to najveći problem. Znači, kad izrazimo, što smo dobili Vojvodinu, mislim sve jedno koga, realno ekipe su sve ove bolje od nas, moram da kažem, iskusnije, imaju duže u klupu, sve su to pravi igrači, ali najveći problem, kažem, netreniranje, i to je kako će se to odraziti. Ja obično ja znam kako se to odrazi na ekipu, probat ćemo malo da krenemo ranije zagrevanje pa da probamo da izbijemo taj umor i taj u stvari nerad, jer to je ipak 4 dana nerada u konstantnom radu koji radimo, 4 dana nerada, to je po meni veliki pad za ekipu, a pogotovo što ja imam mali fond igrača, u stvari klupu, decu, i
ovih, znači prvu postavu rezerve, ajde kažem da nemam, znači još mi u tom nema ni Minjuša koji je otišao, koji je igrao svojih, da kažem, 45-50 minuta sa 17 godina i bio mi je bukvalno to prva zamena i počinio prvoj postavi, nemam ni njega, tako da mi ono izlazimo danas, ajde da proba Sale opet ako može nešto da svoj godinom napravi, da neko iznenađenje malo da ih rastresem, ovo je moje, da ih preznujem pa na neku svežinu da ih uhvatimo danas. Malo je nerealno, ali ja se ne predajem dok se ne završi. Revijalno je takmičenje, ali je izuzetno dobrom vremenskom periodu. Nama počinje play-off Srbije sljedeće nedelje, tako da su ovo posljednje utakmice u planu koji smo napravili, posljednje utakmice i posljednje provere za početak našeg play-offa. Četiri odlične ekipe, sem što je dobar, da kažem, prijateljski nastrojena dva saveza, saradnja između Republike Srpske i Rukovodnog saveza Srbije, i što će sigurno biti dobrih i odličnih poteza, i ne možemo reći da je reavilno, bit će sigurno provera dobra naša u ovoj prvoj utakmici da vidimo u kojoj smo trenutno situaciji što se tiče kvaliteta igre, a normalno računamo danas da ćemo pobediti utakmicu jer mi smo sigurno bolji protivnik od Predora. Sutrašnja utakmica treba da donese mnogo kvalitetniju i to bi naša bila provela posljednja pred početak play-offa. Da li će biti ekipa Borca ili Spartaka i Subotice, to su dve podjednake ekipe. Sigurno, kažem, kogod da bude pobedio tu utakmicu sa nama u finalu kad bude igrao, odlična utakmica, kažem, posljednja provera, nadamo se dobrom rezultatu. Prvi duel na Svesrpskom kupu bio je najmanje rezultatski zanimljiv, ali nije bio nekvalitetan. Bilo je vidljivo tokom 60 minuta da je ekipa Vojvodine kvalitetnija i da igra ozbiljnija takmičenja od Prijedora. Igrači Nikole Markovića igrali su motivisano i maksimalno skoncentrisano, a tome je sigurno doprinijelo i prisustvo selektora reprezentacije Srbije Dejana Perića, koji je odgledao taj, ali i ostale mečeve Svesrpskog kupa. Neiskustvo izabranika Saše Babića bilo je uzrok da izgube ovu utakmicu sa 15 golova razlike, rezultatom 38-23. Bila je ovo svakako dobra prilika Prijedorčanima da vide gdje su i šta im nedostaje, o čemu svjedoče izjave koje ćete tek sada čuti. Sigurno da rezultat nije baš prijatan, ali poslije četiri kola u Premier Ligi gdje smo nekako dali sve od sebe i gdje je poslije utakmice protiv Čelika došlo do nekog psihofizičkog pražnjenja, ovo nam je došlo kao neko neka relaksacija možda, nismo baš najozbiljnije shvatili ove duele i važnost toga, iako nije neka zvanična utakmica i ne igra se za bodove. Vojvodina, pa i Spartak i Borac, to su ekipe koje iz nedelje u nedelju igraju, da kažem, evropske utakmice i koji su sigurno, iako je velika razlika, da kažem, odradili utakmicu i mi nemamo za čim da žalimo. Mlađim momcima je ovo lijepo iskustvo. Nama ostaje da vidimo koje stvari se mogu popraviti i za naše prvenstvo, a sutra u borbi za treće mjesto sigurno predstaviti se u nešto boljem izdanju, nadam se. Meni je bila čast da igram protiv ovako dobre ekipe, da vidimo u stvari gdje je Prijedor, gdje smo došli, smo izmoreni. Imali smo 4-5 uzastopnih utakmica, srijeda, subota. Ovo nam je, što je rekao moj kolega prije jedno 2-3 minute, došao nam je kao neki odmor, mala relaksacija, mada smatram da je falilo u našoj ekipi dosta borbenosti. Trebalo smo malo više da se borimo, da ne bude baš rezultat kakav je bio, ali dobro, Bože moj, šta da se radi. Trener je na kraju ubacio malo mlađu ekipu da i on osjete čar kako igrati protiv Vojvodine, koja je stvarno odlična ekipa i na svim pozicijama su odlični. Prvi meč na Svesrpskom kupu sudio je par iz Banja Luki. S obzirom da se radi o damama, mislim da je lijepo da vam ih i predstavimo. Vesna Todorović iz Banja Luke, a želja za suđenjem je došla spontano nakon rukometne karijere. Dobar dan, ja sam Tatjana Praštalo. Pa šta drugo raditi nakon igranja ako se već ne može igrati nego sud? A da se ostane u omiljenom sportu, to je to. I recite mi, kad ste se odlučili da postanete sudije, kako je to, da kažem, ta vaša sportska ekipa drugara prihvatila činjenicu da ćete vi kao mlade žene da se, eto, bavite tim sportskim pozivom? Pa u početku je djelovalo da nećemo opstati u ovom muškom svijetu, ali eto, godine su iza nas, pa korak po korak stigli smo do ovim. A reci mi, Tanja,
do kojeg ranka ste došli kao sudije? Šta svirate sada? Evo ovako, krenuli smo naravno kao i svi, druga, prva kategorija, zatim republička, zatim državna. Zatim smo kandidovani od strane Nacionalnog saveza za EHF i položile smo, sada smo EHF sudije, sudimo svašta, sudimo Ligu šampiona, sudimo EHF kup. Sad upravo ćemo 3.-4. sud polufinale EHF kupa, tako da budite uz nas, treba nam podrška. Drugi duel na Svesrpskom kupu igrali su stari sportski rivali i ovogodišnji SEHA ligaši Spartak i Borac. U regionalnom takmičenju bilo je 1-1 u pobjedama i ovo je bila lijepa prilika da se dobije odgovor koji je ove sezone uspješniji tim. I jedna i druga ekipa došle su u nešto promijenjenim sastavima, evo i sa kakvim ambicijama. Nama se krajem februara završilo takmičenje u SEHA ligi i evo sad očekujemo taj početak prvenstva Bosne i Hercegovine koji je planiran za početak maja, što će reći da imamo puna dva mjeseca gotovo bez takmičarskih utakmica, tako da nam ovaj Svesrpski kup dolazi jako dobro, znači odgovara nam ovaj kalendar ovogodišnjeg održavanja Svesrpskog kupa i dolazimo tu sa naravno ambicijama da se prikažemo u što boljem svjetlu. Prošli nastup smo pristupili smo tome sa jednom podmlađenom ekipom gdje smo više želeli da uigravamo mlađe igrače, međutim s obzirom na kalendar ovogodišnjeg takmičenja našeg dolazimo sad u najjačem sastavu trenutno, imamo tu određenih problema sa povredama, bolestima igrača, međutim dolazimo da pokušamo da poboljšamo svoju igru i tako ćemo iskoristiti večerašnju utakmicu i utakmicu koja nam slijedi sutra. Imamo tih, da kažemo, redovnih problema sa, nažalost, sa povredama koje se normalno javljaju kroz takmičenje. Osim Mikića, tu smo imali još problema i sa Dumenčićem, sa Glumičićem i Vujovićem i na ovaj turnir smo došli bez Milana Glumičića i vidjet ćemo kroz večerašnju utakmicu i sutra koliko ćemo moći računati na ove ostale igrače. Sama atmosfera, eto, imali smo tih turbulencija kao što ste rekli i nadam se da ćemo ovaj nastavak takmičenja dočekati u dobroj atmosferi, svakako da će i rezultati na to uticati. Ja moram da kažem da je i meni i mojoj ekipi veliko zadovoljstvo što smo učesnici Svesrpskog kupa. Nama će ovaj turnir poslužiti kao provera pred početak play-offa koji nas očekuje sljedeći vikend. Drago mi je isto tako što prvu utakmicu igramo sa ekipom Borca. Mene za Borac vežu izuzetno prijatne i lepe uspomene. Jeste da ćemo danas biti protivnici, ali ja se nadam da će biti dobar rukomet i rezultat neizvestan do kraja utakmice. U kakvom ste sastavu došli, da li je ovo najjači Spartak koji imate na raspolaganju? I mi imamo određenih problema sa povredama. Neće danas nastupati naš pivotmen Basarić, isto tako i drugi pivotmen Jelić ima distorziju skočnog zgloba. On će danas odigrati jedno 20 minuta. Znači nismo kompletni, ali bez obzira na to shvatili smo utakmicu ozbiljno i gledat ćemo da je tako i odigramo. Evidentno je bilo da su igrači obje ekipe ušli veoma motivisano u utakmicu. Igralo se čvrsto i kvalitetno, na kraju prvog perioda Borac imao čak 7 golova prednosti, što je nagovještavalo i pobjednika u ovom duelu. Malu dozu neizvjesnosti unijeli su sudije iz Pančeva, Sekulić i Jovandić, koji su u periodu od 33. do 40. minuta isključivali igrače Borca kao na traci, što je prouzrokovalo malu nervozu u banjalučkom sastavu, ali Spartak taj poklon nije uspio da iskoristi i na kraju je Borac izborio plasman u finale Svesrpskog kupa rezultatom 29-24. Spartaku je slijedio meč za treće mjesto protiv Prijedora i to je bio prvi duel drugog dana. Subotičani su vjerovatno u duel ušli malo demoralisani zbog poraza od Borca, što Prijedorčani koriste i gotovo 2/3 utakmice su bili u rezultatskom plusu. Ipak kvalitetnija i spremnija ekipa Spartaka na kraju dolazi do pobjede sasvim zasluženo, ali Prijedorčani mogu da budu zadovoljni jer su pokazali da mogu da pariraju ekipama koje igraju kvalitetnija takmičenja. Između utakmica za treće i prvo mjesto iskoristili smo prisustvo selektora reprezentacije Srbije i legendarnog čuvara mreže Dejana Perića da sa njim porazgovaramo i evo što on misli o ovoj rukometnoj svetkovini. Veliko mi je zadovoljstvo da ćemo u današnjem, da kažem, finalu i pored toga što gledamo jednu vrlo zanimljivu utakmicu između Spartaka i Prijedora za treće mjesto imati Vojvodinu i Borac koji zaista mislim da su po igri prikazano i po svemu i zaslužili ovo današnje finale.
Republika Srpska i Srbija, to je jedno srce. I zaista ja sam ponosan i presrećan da, iako je, da kažem, u našoj zemlji često se spominje da je puno toga teško spojiti, ujediniti i dovesti, ako se možda ne zna sa kim, ali bar da se ide u istom pravcu, da ovdje jako jasno stoji opredeljenje i želim zaista u sportu i u životu ljudima u Republici Srpskoj sve najbolje i čast mi i veliko zadovoljstvo uvek i radujem se svemu što se dešava, jer to ja bar lično ne odvajam. Da li ćemo se uskoro družiti u Banja Luci, da li sa reprezentacijom Srbije, ili ćete možda vi doći da pogledate neku utakmicu, da održite neki trening za golmane? Pa da vam kažem, uvek i sa velikim zadovoljstvom na mene i u Republici Srpskoj mogu da računaju ljudi. Ja sam čovjek koji ima i dobru memoriju i znam šta je istorija i boraci u mojoj karijeri i ljudi koji su bili u borcu su puno uticali na moju, da kažem, igračku karijeru i posle toga i opredeljenje ovo za bavljenje trenerskim poslom. Postoji jedna velika podrška koju ja osjećam na svakom koraku i zaista svaka prilika koja se ukaže i kada su mogućnosti, odazivam se sa zadovoljstvom i doći ću i uvek dolazim, da kažem, otvorena srca i srećan i odlazim sa velikim zadovoljstvom, sa željom da se ponovo vratim. Finalni duel je donio ogled Seha ligaša, Vojvodine i borca. Ove sezone Vojvodina i borac su se sastali tri puta i sva tri puta bolja je bila ekipa iz Novog Sada. Borčevci su ušli u meč sa željom da dokažu da nisu loši. Ipak, Vojvodina bolje igra i u 15. minutu ima 5 golova prednosti, bilo je 10-5. To nije obeshrabrilo igrače borca koji su pokazali šampionski karakter i u narednih 9 minuta stižu i čak prestižu rezultatsku prednost Vojvodine, ali do kraja nisu uspjeli da sačuvaju prednost i na odmor se odrazi rezultatom 15-15. U drugom poluvremenu Vojvodina je za nijansu bolja i u nekoliko navrata ima prednost koja je išla i do 6 golova, ali moram da primijetim da je pored kvalitetnije igre Vojvodine već ranije spomenuti sudijski par iz Pančeva bio pomalo domaćinski orijentisan, što je svakako na ovakvim smotrama prijateljstva i sporta potpuno nepotrebno i nepristojno. Nezadovoljni njihovim odlukama reagovala je i klupa borca, reagovao je i kapiten ekipe Ratko Nikolić, koji je sebi dozvolio da dobije crveni karton i omogući sudijskom paru Sekulić i Jovandić da pokaže koliko i šta oni sve mogu. Ne bih da neko pogrešno shvati, mislim da bi Vojvodina i bez njihovog vjetra u leđa dobila ovaj meč, ali bar bi igrači borca bili u situaciji da se do kraja fer i sportski bore. Konačno, Vojvodina je pobjedila i drugi put uzastopno osvojila svesrpski kup rezultatom 30-25. Sjenu na učešće borca na svesrpskom kupu bacila je povreda Marka Čeranića, koji je nažalost slomio nogu i za njega je ova sezona gotova, ali ne sumnjam da će talentovani lijevokrivni igrač banjalučkog tima već na početku priprema biti spreman za izazove naredne sezone. Najefikasniji u redovima osvajača Svesrpskog kupa su bili Strahinja Stanković i Nikola Arsenić sa po 6 pogodaka, a po jedan pogodak manje upisali su Ivan Rajičević i Bojan Todorović. U redovima borca najefikasniji je bio Miloš Nježić, koji je postigao 5 pogodaka, a po jedan manje su upisali Stefan Janković, Ivan Dumenčić i Ratko Nikolić. Recimo da je Vojvodina za sada jedini osvajač Svesrpskog kupa i pokazali su da im ovo lijepo takmičenje prija. Sve ekipe su prikazali kvalitetan i dopadljiv rukomet i pokazalo se da bi ovo takmičenje moralo ozbiljnije da se organizuje od strane dva saveza, a da su ove godine podbacili svjedoče i gotovo prazne tribine sportske dvorane Slana Bara. Isto tako, ovo je bila dobra prilika da upravni odbor i dva saveza sjednu za jedan sto i obave konstruktivne razgovore u cilju unapređenja saradnje i poboljšanja uslova u kojima klubovi žive i rade, ali od toga nije bilo ništa. Na kraju recimo da su na svečanoj ceremoniji dodijeljeni pored ekipnih priznanja i pojedinačna. Za najboljeg igrača turnira proglašen je kapiten Vojvodine Zoran Nikolić, dok je najbolji strilac također iz redova crveno-belih Nikola Arsenić sa 14 pogodaka. Trofej za najboljeg golmana pripao je čuvaru mreže borca Tiboru Ivaniševiću. Nadam se da do narednog trećeg Svesrpskog kupa neće proteći 15 mjeseci da bi ova smotra prijateljstva i sporta morala da nađe svoj stalni termin, jer čuli ste trenere svih ekipa koji su zadovoljni što na ovaj način imaju priliku da svoje ekipe dižu na viši nivo u pravo vrijeme. Unisturs Banja Luka i fudbalski klub Crvena zvezda pozivaju mlade fudbalere na 8. internacionalni fudbalski kamp Crvene zvezde Jahorina 2016. Informacije i prijave na sajtu www.fudbalskikamp.com.
U ovom izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve nismo imali posjetu ljekarima sportske medicine, ali za 7 dana obećavam imat ćemo i prilog iz ordinacije sportske medicine, dakle nemojte da očajavate. Biće još mnogo zanimljivih priča, tako da nema razloga da i za 7 dana ponovo ne budete sa nama, a u međuvremenu obavezno bavite se sportom.